Kako znati jesmo li dovoljno spavali? Pa za takvu procjenu stvarno bi trebalo napraviti neku detaljnu kliničku provjeru, vjerojatno u nekom laboratoriju za spavanje, a to ovo nije. Jel' tako? Okej. I što ćemo onda? Možemo se pitati dva pitanja. Prvo pitanje je, kada se probudite, možete li bez problema zaspati u roku od 2 sata nakon buđenja? Ako odgovor da, vrlo vjerojatno se niste baš najbolje naspavali noć prije. Drugo pitanje, kada se jutro probudite, možete li funkcionirati bez kofeina? Ako odgovor ne, vrlo vjerojatno se niste dovoljno dobro naspavali. Ovo može zvučati kao banalna pitanja, ali mogu biti dobar pokazatelj koliko ste dobro spavali proteklu noć. Tako da sutra, kada se probudite, probajte vidjeti 2 sata nakon buđenja. Možete li zaspati i treba li vam kofein?